Porodične, partijske ili ko zna kakve sve veze i šeme spojiše Banja Luku i Đenovu u saniranju elektromreže u Republici Srpskoj. Sve skrojeno za Srpsku demokratsku stranku jeste. Još jedan neviđeni skandal koji vlast Republike Srpske, na čijem čelu je SNSD, ovih dana provodi. Radi se o firmi u kojoj je Igor Dodik, sin predsjednika Republike Milorada Dodika, jedan od menadžera, i ovo je 25. afera koju će Srpska demokratska stranka ispitati kad u oktobru dođe na vlast. Srpsku demokratsku stranku najviše bole cifre koje su u igri. Ono što je veliki problem je činjenica da je ukupan ugovor koji će ova firma iz Đenove realizovati u Republici Srpskoj vrijedan 300 miliona evra. Valjda, zato što ne znaju drugačije ili neće drugačije da pokažu ovom narodu, aktuelna vlast na ovaj način pokazuje koliko joj je stalo do Raupa, Energoinvestovog Raupa ili cijelog sistema firmi koji se sličnom problematikom bave u Republici Srpskoj. Možda su poplave koje su posljednjih dana zadesle Republiku Srpsku na površinu izbacile i novu aferu. Čiji su glavni akteri, a ko drugi, već vlastodržci koji smatraju da im visok položaj dozvoljava da rade sve što naginje na njihovo vreteno. Ipak, sudar struje i vode otkri neviđeni skandal. Očigledno kredit od 3 miliona maraka koje je predsjednik Srpske Milorad Dodik putem IRB-a obezbijedio svom sinu Igoru nije bio dovoljan. Dodik je čak i firmi u kojoj je zaposlen Igor, Toshiba Transmission i Distribution Europe iz italijanskog grada Genova, obezbijedio posao vrijedan čak 10 miliona. Priča je prije pola godine počela ovako. Ugovor predviđa sanaciju distributivne mreže i proširenje postojećeg sistema za daljinsko očitavanje brojila i upravljanje potrošnjom. Osnovni cilj koji će se postići realizacijom ovog projekta je smanjenje distributivnih gubitaka i kvalitetnije snabdjevanje kupaca električnom energijom. Za neupućene podsjećanje da je direktorica Elektrokrajine Seka Kuzmanović zapravo prija srpskog člana predsjedništva BiH Nebojše Radmanovića, inače Dodikovog partijskog druga. Slijedi nastavak priče. Sredstva od 10 miliona obezbijedila je Investiciono razvojna banka. Ovo je samo prva faza projekta koji bi na kraju Republiku Srpsku, ukoliko projekat obuhvati čitavu teritoriju, koštao oko 300 miliona maraka. Navodno će uložena sredstva biti vraćena kroz nekoliko godina. Vlada Republike Srpske podržava ovaj projekat, podržavat će projekat. I to dogovoreni projekat koji treba da realizuje baš firma u kojoj Dodikov sin Igor ima funkciju menadžera za razvoj. Sve nevjerne tome mogu se uvjeriti da je na društvenoj poslovnoj mreži LinkedIn na profilu Igora Dodika navedeno da je u firmi Toshiba Transmission i Distribution Europe iz Genove, Italija, zaposlena na poziciji Business Development Manager. U Igorovoj biografiji navodi se i da je potpredsjednik košarkaškog kluba Igokea i da je vlasnik i osnivač firme Fruiteko iz Gornjih Podgradaca u Republici Srpskoj. Za tu firmu za koju je Dodikov sin dobio čuvenih 3 miliona maraka kredita, navodi se da ima plantažu jabuka od 240 hiljada stabala, od čega je 185 hiljada novih sadnica. Međutim, vjerovatno sve češće nestabilne vremenske prilike koje štete poljoprivrednim usjevima uputiše Dodikovog sina u menadžersku karijeru, u firmi koja će u Srpskoj sanirati elektromrežu. Vlada Republike Srpske podržava ovaj projekat, podržavat će projekat, jer cilj ovog projekta je smanjenje distributivnih gubitaka. Ko u svemu ovome dobija, a ko gubi, u narednom periodu pričat će ljudi.